U povodu obilježavanja mjeseca knjige u Lukavačkoj biblioteci upriličena je tradicionalna manifestacija Vezeni most. Ovom prilikom učenici osnovne škole Lukavac grad imali su priliku da razgovaraju i druže se sa pjesnikom Zečirom Hasićem. Ja sam već puno puta bio u Lukavcu i na brojnim drugim susretima sa djecom. To je ovako razgovor sa djecom u cilju da im se približi djelo književno za djecu, da se potaknu da sami se ogledaju u pisanju i da imaju jedan zaključiv susret sa pisem. Obično su njih susreti sa pisima iz udžbenika, na časovima maternjeg jezika. I uvijek nastavim da to protekne u lijepu, ugodnu atmosferi, da djeca to pamte kao doživljaj, iz ovoga svoga djetinjstva. Mislim, nastavim da učim koliko god mogu na to da se djeca približe knjigi i da drugu s knjigom tokom cijeloga života. Koliko su danas djeca po vama zainteresirana za knjigu? Znate, to je kao i uvijek. Tehnologija nije konkurencija pravim ljubiteljima. I danas čitaju oni koji bi inače čitali, i da nema ovih tehničkih mogućnosti, a ne čitaju oni koji ne bi, inače. Mislim da književnost i knjiga pored moderne tehnologije imaju budućnost. A dijelom im ova tehnologija i pomaže da dođu do većeg broja ovih čitalaca. Ili bar da veći broj čitalaca dobije informaciju o piscu i o djelu. Za nagradu Mali princ za najbolju dječju knjigu objavljenu prošle godine na području Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije i Hrvatske nominirano je 8 pisaca, među kojima je i Zeničanin Fuad Tabak, koji je svoju knjigu pod nazivom Priča čarobne šume predstavio učenicima osnovne škole Lukavac grad. To je knjiga bajki i basni za djecu, ali i za odrasle. Radi se zapravo o knjizi koja se odnosi na ono čudo odrastanja. Tu su vjerojatno sažeto ono što sam ja ponio iz djetinjstva i samo stavljeno u ovo savremeno ruho, da tako kažem. Knjiga sadrži 7 bajki i basni, ali eto kažem, svaka je na neki način povezana za odrastanje. Manifestacija uspijeva dijelom pokazati ono što stotine pisaca rade, kako bi djetinjstvo sadašnjih generacija učinili ljepšim. Vezeni most je uspio zauzeti čvrsto svoje mjesto u kalendaru kulturnih dešavanja u regiji. Radi se o manifestaciji koju organizuje Društvo prijatelja knjige za djecu Mali princ i koja se ove godine održava 17. put. Radi se o izboru književnog djela za djecu iz oblasti poezije, proze i drame, dakle uopšte dječje književnosti, koja je objavljena prošle godine u regionu, dakle u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Hrvatskoj, Crnoj Gori, i bira se najbolja knjiga iz protekle godine. A selektori koji odabiru knjigu koja će dobiti nagradu Mali princ su iz ovih 4 dijela regiona. Uz to, manifestacija je praćena izložbom ilustracija za djecu poznatih evropskih naših slikara ilustratora. Ovaj put su to radovi Omera Berbera, poznatog slikara, ilustratora, jer su za afirmiranje književnosti umjesto za djecu, za stvaranje budućih čitalaca, podjednako važne i slika i riječ. U okviru tradicionalne manifestacije Vezeni most bit će upriličena i izložba bosansko-hercegovačke fotografije Portret u organizaciji Fotokino kluba Tuzla, a u kojoj će učešće uzeti članovi Asocijacije za umjetničku fotografiju Bosne i Hercegovine i Federalne asocijacije. Izložba će biti otvorena 28. oktobra i stuće u 12 sati otvoriti
Dva dana poslije, odnosno 30. oktobra, u Lukavačkoj sali za promocije bit će upriličena treća knjiga autorice profesorice Hasibe Saračević pod nazivom Vrata spasa, dok će aktivnosti biti nastavljene i u prvim danima narednog mjeseca uz pjesničko veče grupe mladih lukavačkih pjesnika Selmi Mehanović, Tarika Salkića, Branka Simića, Mili Mujkić i drugih. U okviru završne manifestacije 10. novembra bit će upriličena i dodjela zahvalnica uz poklon knjigu najčitaocima iz 4 kategorije – učenici, radnici, studenti i penzioneri. Kako su istakli iz organizacionog odbora ovogodišnjeg obilježavanja mjeseca knjige, svi učesnici i posjetioci pomenutih kulturnih događaja dužni su se pridržavati mjera zaštite protiv pandemije koronavirusa.